143 dinara po satu dobija svaki šesti zaposleni, što znači da minimalac u našoj zemlji prima oko 350.000 građana. Minimalna cena rada prošle godine iznosila je 130 dinara, te je uvećena za 10%. Pa tako od ove godine, za 22 radna dana tokom meseca možete zaraditi oko 25.000 dinara. I dok poslodavci veruju da treba izbeći drastično povećanje cene rada po satu, sindikati ističu da je povećanje od 6% neprihvatljivo. 5.000 rast minimalca će biti nekakav minimalni zahtev. Ako je 6% od strane poslodavaca, verujem da će država ući u tu priču, pošto dogovora neće biti, ući u tu priču sa 10%, što je već jasno iz ko pažljivije čita dnevne novine, da je to 2.500, odnosno sa sadašnjeg prosječnog nivoa 24.822 dinara, da to bude 27.500. Ako uzmemo u obzir da je minimalna potrošačka korpa procenjena na oko 36.638 dinara, postavlja se pitanje kako na kraj izlazi veliki broj srpskih porodica. Oko povećanja zarada sve se bazira na statistici. Međutim, građani, potrošači kažu da je to često netačno. Ako potrošač nema prihod koji je bar koliko minimalna potrošačka korpa, o čemu pričamo, znači on nema šta da pojede. U narednom periodu očekuje se zasedanje Socijalno-ekonomskog saveta na nivou države. Imaju li značajniju ulogu lokalni saveti kada se govori o visini minimalca? Neka određena pitanja kao što je minimalna cena rada i tako dalje spada u nadležnost Republike, odnosno Republičkog socijalno-ekonomskog saveta, i mi tu kao lokalni socijalno-ekonomski savet praktično ne možemo nešto značajnije da doprinesemo. Kolika će biti minimalna satnica u 2019. godini biće poznato polovinom septembra. Do tada od nas prednjače Slovenci sa blizu 72.000 i Hrvati sa preko 42.000 dinara, a manje od srpskih radnika dobijaju u Bosni i Hercegovini, Makedoniji i Crnoj Gori.